Nakon svađe koja je usledila posle udese dva automobila Jugoflorida vranskih registarskih oznaka kojim je upravljao Srđan Aleksić, rođen 1970. godine iz okoline Vladičinu Hana, i vozila Renault Clio francuskih registarskih oznaka kojim je upravljao Ljubiša Nikolić, privatni preduzetnik, inače povratnik iz Francuske, rođen 1961. godine iz okoline Grdelice, došlo do pucnjave. Vozač Srđan Aleksić pucao iz pištolja u vozača Renaulta, pogodivši ga direktno u srce. Aleksić je nakon pucnjave bacio pištolj i ostao na putu pored svog vozila u kome su se u trenutku nesreće nalazili njegova majka, supruga i deca. Očevici tvrde da je materijalna šteta nakon sudara dva automobila minimalna. Inače, u samoj saobraćajnoj nezgodi nije bilo povređenih lica. Uviđaj su izvršili zamenik tužioca Višeg javnog tužilaštva u Vranju i policijski službenici Policijske uprave u Vranju.